Prijatelji Srbije u Vašingtonu sa zebnjom posmatraju najnovija dešavanja na političkoj sceni u Beogradu. Kriza prodemokratske vlade sugeriše u ekskluzivnom intervju za naš program direktor istočnoevropskih studija u centru Woodrow Wilson Martin Slecinger, moglo je da bude rešeno usvajanjem deklaracije ili mišljenja Skupštine Srbije koji ne bi remetilo integraciju države u Evropsku uniju. The United States Congress is about as powerful as any. Stav američkog kongresa je snažan koliko i glas bilo kog drugog parlamenta u svetu, ali kada je u pitanju spoljna politika, uloga kongresa je limitirana. Slično bi trebalo da postupe i u Srbiji. Spoljnu politiku treba da vodi predsjednik i šef diplomatije. Važno je imati u vidu tu distinkciju. Ne može parlament da vodi spoljnu politiku. To je uvek katastrofalna praksa, čak i kada je to u prošlosti pokušavao da čini i američki kongres. U kritičnom periodu u kojem međunarodna zajednica nudi pomoć da Srbiju integriše u Evropsku uniju, strateški je pogrešno vući poteze koji vode obaranju vlade i haosu na političkoj sceni, smatra Slecinger. Well, obviously I think that Prime Minister Koštunica has made a judgment that for him and for his supporters the status of Kosovo is more important than having Serbia in Europe. Maybe. Premijer Koštunica je izgleda prelomio. Za njega i njegove pristalice status Kosova je važniji od evropske integracije Srbije, za koju veruju da je eventualna. Ja tu poziciju ne razumem, jer mi deluje kao razmena realnog dobra za virtuelnu stvarnost. Uključenje Srbije u mehanizme Evropske unije je realno dobro koje donosi ne samo bolje političke veze sa Evropom, već pomaže ekonomiji i privlači investitore. Unija Srbije i Kosova je moguća samo u nebeskom carstvu, ali ne odražava stanje na terenu. Srbija je kontrolu nad Kosovom izgubila pre skoro 10 godina i šanse su da tu punu kontrolu neće povratiti. Pretvarati se da je to moguće i time uslovljavati evropsku integraciju izgleda kao odbacivanje budućnosti. Sa samita NATO-a u Bukureštu početkom idućeg mjeseca mogle bi da budu upućene pozivnice Albaniji, Hrvatskoj i Makedoniji da se pridruže Zapadnom vojnom savezu. Istovremeno, Beograd se zarad ruske podrške u procesu definisanja kosovskog statusa okrenuo od zapada ka Moskvi. Martin Slecinger upozorava na mogućnost da Srbija okružena članicama NATO-a bude doživljena kao ruski spoljnopolitički satelit u regionu. But in a worst case scenario, that's certainly what may happen. And on this side of the Atlantic, looking at the behavior of people like Koštunica and Nikolić and others, you get the impression that. U najgorem slučaju to bi moglo da se dogodi. I posmatrajući ponašanje lidera poput Koštunice i Nikolića sa ove strane Atlantika, stičete utisak da oni to u stvari žele. Mislim da bi to bila ogromna šteta. Srbija bi tada u razdoblju od samo 20 godina od vodeće i najprozapadnije države u bivšoj Jugoslaviji postala virtuelan satelit Rusije. Mislim da je to tragično i da nikako nije u srpskom interesu. Rusija i Srbija mogu da budu prijatelji, ali budućnost Srbije nije uz Rusiju. Rusi su tu za sebe, ne interesuje ih šta je dobro za Srbiju. To smo videli i prilikom preuzimanja NIS-a. To have Serbia being basically a number two Belarus. Da se od Srbije stvara druga Belorusija, nakon svega, bila bi velika tragedija. Budućnost Srbije je u Evropi.